između Infografičara i Sinđelića. Poštovani posetioci fudbalske utakmice i Santrač, 10 kapiten Željko Gavrić, 11 Uzman Marong, 13 Stefan Dabić, 14 Srđan Nikolić, 24 Aleksandar Jakovljević, doktor kluba Dragan Đorđević, predstavnik kluba Aleksa Negić, komesar za bezbednost Nikola Radaković, delegat utakmice Novak Kostrešević. Dobar dan i veliki pozdrav sa terena Omladinske škole fudbalskog kluba Crvena zvezda. Upravo je počeo susret 15. kola prve lige Srbije u kome se sastaju Grafičari, Sinđeli Marjanović i Mrkela na skok. Ide lopta na drugu stativu, ka Marongu, ne stiže do nje Marjanović, međutim i dalje opasno. Čini mi se da je Kukulić bio u šansi. Nismo videli mnogo od Sinđelića kada je napad u pitanju. Nemaju za sada. Marjanović i Mrkela mnogo posla. Nadam se će tako i ostati. Ilić ima prostora da se namesti, da centrira. Uspeo je. Dakle, Žang, gužva je. Kakva prilika za fudbalere Sinđelića. Iznera da se ukazala. Propustio Juša Krstića. Glavni arbitar Gavrić. Šutira Gavrić. Za malo pored gola. U jednom trenutku mi se učinilo da je Santrač, pa Gavrić, možda može Gavrić da proba da nađe prostor za udarac u ovoj situaciji. Našao ga je Gavrić, kakav gol Željka Gavrića! Nemoguće je držati odbranu zaključanom kada je vam Željko Gavrić primi loptu. 1-0 za Gavrić. Gavrić je postigao fenomenalan pogodak, vidjet ćemo kakav odgovor imaju gosti. Malo bude to izuzetno nezgodno. Nemanja Branković je pokušao glavom sa nekih 5-6 metara. Centar šut Dragačevića. I dalje opasno. Nema gola. Pokušao je prvo Dragačevića, zatim i Radunović. Stojić. Očišćava Marjanović ispred Strahinje Savića, iako se javio golman Grafičara. Se bore Panović i Branković, uspešni štoper Sinđelića, koji u drugom povremenu nosi kapitensku traku. Fićović, odustaje Fićović vrlo lako od ovog duela, može biti opasno. Ju traži prostor za udarac, šutira Ju, brani Strahinja Savić. Još jednom se iznena dokazala prilika za Sinđelić. Ju